السنة أن نحافظ على الأذكار. سنة ده pazimo i čuvamo zikrove. Nuhafiz ala adhkar as-sabah wal masa. Da čuvamo i izgovaramo zikrove koji se govore ujutro i navečer. Adhkar adbar as-salawat al-mafruḍ al-khams. Zikrovi koji se izgovaraju poslije ili na kraju na obaveznih pet namaza. Adh-dhikr 'inda an-nawm. Zikr kod ili prije spavanja. 'Inda dukhul al-manzil. Kod ulaska u kuću. 'Inda al-khuruj. Kod izlaska iz kuće. 'Inda at-ta'am yusammi. Prilikom jedenja hrane izgovara Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa idha nasiya qul bismillah awwalahu wa akhiruhu waqt ma yatadhakkar. I ako zaboravi rekne o ime Allaha na početku i na kraju, kada se sjeti. Yahmad Allah 'inda al-faragh. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala kad je slobodan i na tome. Yaqul du'a al-rukub, du'a as-safar. Govori dovu prilikom jahanja ili ulaska u auto i isto tako prilikom putovanja. 'Inda al-'utas yaqul alhamdulillah. Kada kihne rekne alhamdulillah. Idha sami'a rajul yaqul lahu yarhamuka Allah. Kada čuje čovjeka da kihne i rekne alhamdulillah, rekne mu yarhamuk Allah. Thumma yajibu al-akhir yaqul ihdikum Allah yuslih balakum. Potom ovaj prvi će odgovoriti poznatom dovu. Yufshi as-salam yani yusallim ala man araf wa ala man lam ya'rif. Širi selam, selam je onog koji ga zna i onoga koga ne zna. Yusallim idha dakhal wa as-salam qabla al-kalam. I kada uniđe na neko mjesto i skup, prvo što radi selam. Yusallim idha kharaj. Isto tako selam kada izlazi. Akmal as-salam 30 daraja as-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najpotpunije selam 30 sevapa da doda as-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa idha sallam alayna insan bi hadhihi as-sigha naqul wa alaykum as-salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I ako nam neko nazove selam na ovaj način, obaveza je da mu vratimo na isti taj stepen. والرجال يصافح الرجال والنساء يصافح النساء. I muškarci se rukuju sa muškarcima, a žene se rukuju sa ženama. ويحرم على الرجل مصاحفه المراه التي يعني من غير المحارم يعني فقط يصافح الام الاخت فقط. Isto tako čovjeku je zabranjeno da rukuje se sa ženom koja nije od njegove bliže rodbine, kao što je majka, sestra, tetka i slično tome. Amma bint al-khala, bint al-amma, mathalan, zawjat al-akh, hada yahrum alayh al-musafaha wa yahrum alayh kadhalika an-nazar laha. A što se tiče amidžišne, tečišne supruge od brata i slično tome, sa njom je zabranjeno da se rukuje, isto tako da u nju gleda. La yahtalit ar-rijal ma'a an-nisa. Muškarci i žene koji su stranci ne miješaju se. Hatta fil kalam indama yukallim ar-rajul al-mar'a la yukallimha illa 'inda al-haja 'inda ad-darura. Isto tako muškarac neće govoriti sa ženom osim u potrebi za time. Al-mar'a laha maqam fil islam. Žena ima veliki stepen u islamu. Wa nahnu نعطيها مقام الذي اعطاها الله سبحانه وتعالى. مين يدايم ستيبن اون كوي ستيبن الله سبحانه وتعالى. كان في الجاهليه ليس للمراه قيمه. وجاهليه تو فريمن بري اسلاما جنا ني ايما نيكاكي فريدنس. اصبحت الان هنا لها قيمه في الاسلام من حيث الارث. صدى واسلام جنا ايما فيلكي ستيبن دا نسليجي نا بريمير. تبيع تشتري تمتلك. دا كوبويه بروداي اي بودي vlasnik. La yujad wallahi kal islam fi al hifaz ala huquq al mar'a. Inema kao što islam niko da čuva na prava žene. Na'am. Fala bud an natawassut. Nu'ta al mar'a haqqaha bima yuwafiq al sharia wallahu a'lam. I mora da budemo umjereni u tome i u skladu sa šerijatom, da ne može ni ono od prava što je dao šerijat, Allah najbolje zna.